Dobroveče, ja sam Adisa Dedić-Kološ, vijesti dana. Hamas i palestinske vlasti na zapadnoj obali pozdravili usvajanje rezolucije u Vijeću sigurnosti Ujedinjenih naroda o prekidu vatre u Gazi. Koliko će kurs udesno kojim bi mogla krenuti Europa nakon izbora za Europski parlament utjecati na Bosnu i Hercegovinu? Nasilničko ponašanje osobe na zatvorskom dopustu u Tuzli i ubistvo u Sarajevu, alarm za ozbiljne sigurnosne probleme. Bliži se vrijeme godišnjih odmora, cijene turističkih aranžmana ove godine nešto veće u odnosu na rani period. Hamas i palestinske vlasti na zapadnoj obali pozdravili su usvajanje rezolucije u Vijeću sigurnosti Ujedinjenih naroda o prekidu vatre u Gazi. Iz Hamasa poručuju da su spremni za pregovore o detaljima rezolucije. U rezoluciji piše i da je Izrael prihvatio prijedlog. Generalni sekretar Ujedinjenih naroda Antonio Guterres pozvao je obje strane da postignu sporazum o prekidu vatre, a u tome su mu se pridružili i drugi svjetski lideri koji u Jordanu prisustvuju konferenciji o hitnoj pomoći za Gazu. Do Palestinaca u Gazi, koji su meta stalnih izraelskih napada, stigla je vijest koja bi mogla uliti nadu da će osmomjesečni rat bar na neko vrijeme stati. 14 članica Vijeća sigurnosti Ujedinjenih nacija glasalo je za američki prijedlog rezolucije o prekidu vatre u Gazi. Suzdržana je bila Rusija. Plan o kojem ozbiljno razmišljaju i Izrael i Hamas sastoji se od tri faze. Ukoliko obje strane pristanu, najvažnije je da će bombardovanje stati. Odgovarajuća odluka u odgovarajućem trenutku, jer nam je potreban prekid vatre. Ne želimo da izgubimo više ljudi i jako smo umorni. Ljudi su raseljeni, domovi su im uništeni. Djeca su ostala bez roditelja. Dosta je toga. Podržavamo ovu odluku. Nadamo se da će ovu odluku provesti sve strane. Bilo je nekoliko pokušaja za postizanjem prekida vatre i sada se nadamo da niko neće biti protiv toga. Primiruju se nadaju i porodice preostalih izraelskih talaca koji se nalaze u Hamasovom zarobljeništvu, kao i porodice vojnika koji su poginuli u ratu. Na hitno usvajanje američkog prijedloga pozvao je generalni sekretar Ujedinjenih nacija na konferenciji koja se održava u Jordanu. Pozdravljam mirovnu inicijativu od predsjednika Bidena i pozivam sve strane da iskoriste ovu priliku i postignu sporazum uz poštivanje međunarodnog humanitarnog prava. To uključuje olakšavanje isporuke humanitarne pomoći u Gazu. Sve dostupne rute u Gazi moraju biti operativne, a kopnene rute su apsolutno ključne. I američki državni sekretar koji boravi na Bliskom istoku pozvao je na usvajanje prijedloga o prekidu vatre. Sudbina dogovora prema Blinkenovim riječima je u rukama Hamasa. Jedina stvar koja stoji na putu do ovog dogovora je Hamas. Moja poruka svakoj vladi, svakoj multilateralnoj instituciji, svakoj humanitarnoj organizaciji koja želi da rastereti ogromnu patnju u Gazi, je da natjeraju Hamas da pristane, da na njih izvrše pritisak. Hamas ne treba mnogo uvjeravati. Na kraju, prijedlog je gotovo identičan Hamasovom od 6. maja. Osim poziva na prekid vatre, SAD je u Jordanu najavio dodatna $404 milijuna humanitarne pomoći palestinskim civilima u Gazi, na zapadnoj obali i u regionu, čime će ukupna američka pomoć dostići iznos veći od $674 milijuna u posljednjih 8 mjeseci. Koliko će kurs udesno kojim bi mogla krenuti Europa nakon izbora za Europski parlament utjecati na Balkan, ali i samu Bosnu i Hercegovinu? Hoće li se sada promijeniti položaj Bosne i Hercegovine na europskom putu ili ćemo i u narednom periodu gledati sličnu politiku o pitanju proširenja? Kada je u pitanju odnos politike Europske unije prema Bosni i Hercegovini nakon izbora za Europski parlament, postavlja se pitanje kako će se rezultati izbora odraziti na dalji odnos Europske unije prema Bosni i Hercegovini. Na Bosni i Hercegovini će se odraziti u toj mjeri što mi nećemo biti negdje u vrhu agendi, pogotovo imajući u vidu da se u Njemačkoj i Francuskoj desio, da tako kažemo, poraz, odnosno jako loš rezultat vladajuće koalicije. U Francuskoj je već predsjednik raspustio parlament i u suštini fokus će zapravo biti na ove dvije najvažnije zemlje Evropske unije, neke njene unutrašnje odnose i naravno fokus će biti stavljeni na sam tog formiranja i Evropske komisije, raspodjele funkcija i tako dalje. Jedno veće očekivanje
od izabranih ljudi da rade veći, kako bi rekla, skrutne, da rade bolju kontrolu procesa proširenja, da više propituju svaki korak, kvalitet koraka koje zemlja aspirantkinje prave prema Evropskoj uniji. I mi nećemo moći još dugo ovako se ponašamo. Znači, bit će sve manje gledanja kroz prste, bit će i geopolitike sve manje. Evo sad Evropa se na puno načina okreće prevashodno sebi. Odnosno, zemlje članice se isto tako okreću, gledaju prvo svoj vlastiti interes, većina tih zemalja. Mi to moramo da osvijestimo, da mi nismo centar ničega, a ne vas i one kao što se ponašamo. Šta je zapravo najveća nepoznanica nakon ovih izbora? Najveća nepoznanica koja će u mnogome ona odrediti i ona sastav većine su ovi i ona neovisni kandidati. Sve je ovdje zapravo pitanje da li će se Evropa u budućnosti graditi po principu ona suverenista, gdje će zapravo zajednice nacija, ili će se graditi federalna ona Evropa, gdje će zaista ona ta mogućnost i veta i proces odlučivanja. Da li će promjene politike Evropske unije prema zemljama Zapadnog Balkana ovisiti i od toga ko je na vlasti u kojoj državi, te ko će činiti novu Evropsku komisiju? Ipak mislim da će ovaj sljedeći mandat Evropskog parlamenta i Evropske komisije morati bolje prepoznati potrebe ljudi na terenu kako bi ih na neki način istrgla iz tog vrtuljka desnice. Nažalost, ostaje dinamika koju smo vidjeli zadnjih dvije godine da unatoč velike najave da se politika proširenja digne na nivo ne od ranijeg marginalne teme unutar Europske unije do prioriteta, da to nije vodilo do strateškog preokreta politike proširenja Europske unije, pogotovo prema zemljama Zapadnog Balkana, tako da nisam siguran da ćemo vidjeti preko potrebnu strateški preokret politike prema regiji, to će se pokazati. U narednom periodu očekuje se da će evropski lideri početi sa procedurom izbora imenovanja na najvažnije funkcije u Evropskoj uniji, među kojima su predsjednik Evropske komisije, predsjednik Evropskog vijeća i visoki predstavnik Evropske unije za vanjsku politiku. Za Bosnu i Hercegovinu kao zemlju kandidata najvažnije će biti ko će biti postavljen za Evropskog komesara za proširenje i susjedsku politiku. Predsjednik Francuske Emmanuel Macron izjavio je da neće podnijeti ostavku bez obzira na ishod vanrednih izbora za Donji dom parlamenta, čiji će prvi krug biti održan krajem mjeseca. Kazao je da desničarska stranka Nacionalno okupljanje, koja je ubjedljivi pobjednik izbora za Evropski parlament, nije ta koja piše ustav i to nije u njegovom duhu. Prethodno su mediji prenijeli nagađanja da Macron razmatra mogućnost da podnese ostavku nakon što je raspustio parlament i raspisao izbore zbog lošeg rezultata njegove vladajuće stranke. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović učestvuje na međunarodnoj konferenciji u Berlinu posvećenoj oporavku i obnovi Ukrajine. To je ujedno prva konferencija u Ukrajini koja se održava u državi članici Evropske unije pod motom Ujedinjeni u odbrani, ujedinjeni u oporavku. Bećirović je sudjelovao na radnom sastanku šefova država i vlada gdje je govorio o iskustvima Bosne i Hercegovine u oporavku zemlje nakon ratnih razaranja. Bećirović je u Berlinu razgovarao i s ministricom vanjskih poslova Savezne Republike Njemačke, Annalenom Baerbock, o odnosima dvije države, te o aktuelnoj sigurnosnoj i političkoj situaciji u Bosni i Hercegovini i regiji. Članica predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Cvijanović izjavila je u Tadžikistanu na trećoj međunarodnoj konferenciji pod nazivom Voda za održivi razvoj za period od 2018. do 2028. godine da je miran i stabilan ambijent osnovna pretpostavka razvoja i prosperiteta kako na globalnom, tako i na nivou pojedinačnih zemalja. Tokom obraćanja učesnicima Cvijanović je istakla da tema konferencije, od koje dugoročno zavisi budućnost čovječanstva, nije zastupljena u svjetskoj javnosti u mjeri u kojoj to njen značaj nalaže. Konstatirala je da je svijet u velikom neredu, te da su trenutno u fokusu ratovi, krize i geopolitički rivaliteti, koji su potisnuli sve ostale teme i goruće izazove sa kojima se suočava veliki broj država i naroda.
U Bosni i Hercegovini borave članovi Venecijanske komisije da bi pripremili mišljenje na nacrt zakona o Visokom sudskom i tužilačkom vijeću Bosne i Hercegovine. Taj dokument trebao bi biti sačinjen naredne sedmice da bi 21. i 22. juna bio prezentiran na plenarnoj sjednici ovog ekspertnog tijela Vijeća Europe. Konačan cilj tog materijala je doprinos većem kvalitetu zakona o VSTV-u i unapređenju funkcioniranja pravosuđa u skladu sa evropskim standardima. Lider SNSD-a Milorad Dodik rekao je da očekuje smjene ključnih ljudi koji su, kako je rekao, tajno, ilegalno i kršeći Ustav Bosne i Hercegovine sudjelovali u aktivnostima usvajanja rezolucije o genocidu u Srebrenici. Naglasio je da je to minimum poslije kojeg bi mogli da budu nastavljeni razgovori koalicionih partnera na nivou Bosne i Hercegovine. Nisam ja protiv sastanka, bio sam i neke dan u Sarajevu, ali više ne znam šta možemo da uradimo. Dakle, ako hoće dalje da razgovaramo, mora da se utvrdi odgovornost za rušenje Ustava Bosne i Hercegovine, da se smijeni Lagundžija i smijeni Konaković zato što su prekršili Ustav, a da se otpočne procedura smjene Bećirevića koji je skrivao od organa Bosne i Hercegovine tu aktivnosti koje su proveli u jednim nacijom. Potpuno ilegalno, potpuno tajno. To je minimum. Možda onda da sjedemo i dalje da pričamo nečem. Sve drugo ne dolazi ovdje. Dakle, mogu ponovo da odem u Mostar da ovo kažem. Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Elmedin Konaković komentirao je izjavu predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika da razgovori na nivou Bosne i Hercegovine nisu mogući ako ne budu smijenjeni on, Denis Bećirović i Zlatko Lagundžija. Volio bih znati kako misli Bećirovića smijeniti. To je jedno krucijalno pitanje koje pokazuje stanje u kojem se on zapravo zaista nalazi. Dodik se nije snašao na realnu politiku koju je trojka donijela na scenu, nije iskoristio priliku da ostavi za sebe taj populizam i to nekako svakodnevno političko blato u kojem on želi da živi. Ruku na srce, imao je sagovornike prije nego što je trojka došla i sa ove naše strane, koji su krili zapravo ono što on u suštini jeste. Mi smo to osvijetlili, kao što sam u početku rekao, postavili ga tamo gdje mu je zaista mjesto i još uvijek ima malu šansu da izađe iz te crne rupe, potpiše zajedno sa nama neke dokumente, usvojimo zakon o sudu, nastavimo sa planom rasta. On se evo bavi sad smjenama, vidim da pati za tom, to je stara ljubav. Znam i čuo sam da ima neki kontakt između SNSD-a i SDA. U Banja Luci je svečano otvoren ured ambasade Ruske federacije u Bosni i Hercegovini. Ured su otvorili ambasador Ruske federacije Igor Kalabuhov i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Intoniranjem himne i podizanjem zastave Ruske federacije na Jarbol ozvaničeno je otvaranje i početak rada kancelarije Ruske ambasade u Banja Luci. Smatramo da novu kancelariju veoma važnim elementom u našoj saradnji sa Bosnom i Hercegovinom, pogotovo sa Republikom Srpskom, sa kojom je Rusija uspješno razvijala i unapređuje odnose strateškog partnerstva. Ističući da je otvaranje kancelarije Ruske ambasade u Banja Luci važno za Republiku Srpsku, Milorad Dodik je izrazio zahvalnost ruskom predsjedniku Vladimiru Putinu. Za Rusku federaciju je rekao da je partner i politički istomišljenik Republike Srpske. Dodik je kazao da se pričama o navodnom ruskom malignom uticaju ova zemlja potpuno neopravdano stigmatizuje, te da maligni uticaj dolazi jedino od zapadnih zemalja. Vjerovatno je dobio otvaranja kancelarije, što je sasvim logičan i administrativni i diplomatski posao, on će napraviti neku teoriju, odnosno neku zavjer. Ja ne vjerujem u teorije zavjere, ali vjerujem u zavjer. I ja vjerujem da Zapad, predvođen prije svega Britanijom i Amerikom, ima zavjeru protiv nas Srba i srpskog naroda ovdje. A ima zavjer i protiv drugih naroda, jer te narode puška stalno nas jedne na druge. Mišljenja o takozvanom ruskom malignom i uopšte ruskom uticaju su podijeljena. Za jedne je on nesporan, a za druge je mnogo manji od uticaja zapadnih zemalja. Moramo, znači, uvijek znati, države kada imaju problema, onda te svoje probleme izvoze i ukoliko dođe do većih problema koje će imati Ruska federacija u Ukrajini, onda postoji realna opasnost da oni negdje izvezu taj problem, a jedno od područja gdje bi to mogli da urade je upravo Zapadni Balkan. Ono što možemo vidjeti, što su nekako najeklatantniji primjeri, jesu društvene mreže i širenje različite antizapadne propagande, širenje propagande protiv manjinskih zajednica, recimo protiv LGBTQ zajednice u Bosni i Hercegovini, protiv vjerskih zajednica nekih u Bosni i Hercegovini. Naravno da Rusi ovdje imaju ambasadora i da imaju određeni uticaj
i da su većina građana Republike Srpske Srba tradicionalno voli i poštuje Ruse. Ali ovdje uticaj Rusije mnogo, mnogo manji nego što je tu uticaj Sjedinjenih Američkih Država, Velike Britanije, Njemačke i ostalih zapadnih zemalja koje nam kroje kapu i koje su odgovorne što imamo ovakvu vlast. Bio uticaj Rusije maligan ili ne, ova zemlja je prošle godine sa uloženih više od 300 miliona maraka bila najveći strani investitor u Bosni i Hercegovini. Znate da smo imali čitav jedan talas ruskih investicija, ali pričamo o periodu sigurno prije 10 ili više godina već. Imamo, mislim da je Rusija među top 10 investitora sigurno. Otvaranjem novog diplomatskog predstavništva Ruske federacije kao ogranka matične ambasade u Sarajevu, Rusija se pridružila nizu zemalja koje već imaju svoje kancelarije u Banja Luci. U ambasadi Velike Britanije u Sarajevu danas je upriličen prijem u čast rođendana kralju Charlesu. Proslava kraljevog rođendana je još jedna prilika da pokažemo najbolje što Britanija ima, a i da se pohvalimo snažnim vezama između Ujedinjenog kraljevstva i Bosne i Hercegovine, kazao je ambasador Velike Britanije u Bosni i Hercegovini Julian Riley na svečanom prijemu povodom obilježavanja rođendana kralja Charlesa III. Kraljevog rođendana je jedan od najvažnijih događaja za ambasadu i naglašava sve urađeno tokom godine. To je prilika da pokažemo najbolje što Britanija ima za ponuditi, da slavimo rad kralja Charlesa III. I da zahvalimo našim prijateljima i partnerima ovdje u Bosni i Hercegovini na svemu što radimo zajedno. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine usvojila je instrukciju o pravu predlaganja za dodjelu pozicija članova i zamjenika članova biračkih odbora. Nakon ovjere kandidatskih listi, Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine sačinit će listu političkih subjekata koji imaju pravo sudjelovanja u postupku žrijeba za dodjelu pozicija članova, odnosno zamjenika članova biračkog odbora za svaku osnovnu izbornu jedinicu i dostaviti izbornoj komisiji osnovne izborne jedinice. Nasilničko ponašanje osobe na zatvorskom dopustu tokom vikenda u Tuzli i jučerašnje ubistvo u Sarajevu samo su pojavne manifestacije u društvu koje ima ozbiljne sigurnosne probleme. Nihad Sarajkić, osumnjičeni za krivična djela ubistvo na Wilsonovom šetalištu i nedozvoljeno držanje oružja, predat je danas u nadležnost tužilaštva kantona Sarajevo. Sarajkić će biti zadržan 24 sata, a nakon ispitivanja u tužilaštvu bit će odlučeno o daljim mjerama. Tužilaštvo Tuzlanskog kantona je zatražilo od Općinskog suda Tuzla mjeru jednomjesečnog pritvora za Elvisa Selimovića. Riječ je o višestruko osuđivanoj osobi za različita krivična djela koja je minulog vikenda tokom zatvorskog dopusta nasilničkim ponašanjem nanijela materijalnu štetu, ugrozila sigurnost građana i zaprijetila policiji tokom akcije hapšenja. Ovaj slučaj samo će biti dodat u njegov kriminalni dosije. Pitanje je da li će spriječiti ponavljanje ovih djela u budućnosti. Imamo eklatantne primjere nasilja, ne samo u ovom obliku, nego imali smo u posljednjih nekoliko mjeseci teške oblike krvnih delikata, ubistava i žena i muškaraca, tako da ono što tužilaštvo radi je represija, mi se bavimo posljedicom, procesuiramo takve osobe, međutim sve druge institucije, mehanizmi unutar institucija sistema bi trebali da poduzmu određene mjere. Problem nije u zakonu o izvršenju krivičnih sankcija, smatra advokat Damir Alić, već u praksi da su kazneno-popravni zavodi puštanje zatvorenika na redovne dopuste pretvorili u nešto više od privilegije. Imamo situaciju da osuđene ubice za krvne delikte, za seksualne delikte redovno izlaze na slobodu jer dobiju nekakvu pozitivnu ocjenu unutar zatvorskog sistema, da su oni primjereni zatvorenici, a zapravo se olako shvata njihovo teško krivično djelo koje su učinili, pa ih onda puštaju na slobodu i onda oni čine nova krivična djela. Ubistva na javnim mjestima, poput jučerašnjeg ubistva na Wilsonovom šetalištu u Sarajevu, kao i nasilničkog ponašanja u Tuzli, je bilo uvijek i uvijek će ih biti, ali sociologe zabrinjavaju trendovi prisutni u postratnom bosansko-hercegovačkom društvu. Ono što zabrinjava je recimo porast tih narkotičkih sredstava koje se nalaze na cesti. Ali evo svjedočimo i optužbama da droga ulazi upravo preko vrha, i to političkog vrha, naše države. Da li je to tačno ili nije, istraga će pokazati. Građani, posebno roditelji tinejdžera, su sve zabrinuti za svoju djecu u javnom prostoru. Naravno, imamo mi svi svoju djecu i tako dalje. Kreću se po
tim kafićima i tako dalje, ulicama, i to vrlo, vrlo neprijatan ugođaj kad dijete izađe na večer. Onda imaš, razmišljaš, moraš ga pratiti. Ne osjećam se sigurno, kada recimo na večer se vraćam, mislim, ne znam šta mogu očekivati od prilike. Ja imam i kćerku koja tek počinje da izlazi i vjerujte, to mi je najveća briga od svih. Već godinama slušamo upozorenja da se institucije države i društvo u cjelini ne bave suštinom problema, već reaguje samo na posljedice incidentnih slučajeva. Umjesto bavljenja obrazovnim, socijalnim i ekonomskim pitanjima, agresivno dominantna politika nacionalnih podjela je zarobila javni prostor, skrivajući pritom vješto stvarne probleme građana. Direktor Fonda PIO Republike Srpske Mladen Milić ukazao je na potrebu da se sva neophodna dokumentacija koja je potrebna za ostvarivanje prava na penziju, bilo da se radi o starosnoj, porodičnoj ili invalidskoj, u buduće elektronski razmjenjuje sa fondovima za penzijsko i invalidsko osiguranje država nastalih na području bivše Jugoslavije. Milić, koji je danas u Tesliću domaćin 14. susreta direktora fondova za penzijsko i invalidsko osiguranje zemalja nastalih na području bivše Jugoslavije, rekao je da je glavna tema dvodnevnog skupa upravo digitalizacija i elektronska razmjena svih podataka koji se operativno koriste u fondovima. On je najavio da će na skupu inicirati da se sva neophodna dokumentacija koja je potrebna za ostvarivanje prava na penziju u buduće elektronski razmjenjuje. Danas na ovim 14. susretima ključna tačka je digitalizacija i razmjena elektronskim putem dokumentacije koja se kompletira, odnosno podnosi prilikom podnošenja zahtjeva za ostvarivanje prava na neku od penzija, bilo da se radi o starosnoj, porodičnoj ili invalidskoj penziji. Koordinacija ministara obrazovanja i nauke u Federaciji Bosne i Hercegovine tokom prve konstituirajuće sjednice u Mostaru usvojila je pravilnik o radu koordinacije te memorandum o razumijevanju za uspostavljanje koordinacije ministara obrazovanja i nauke kao savjetodavnog tijela za koordinaciju obrazovnog i naučnog sektora. Istaknuto je da će stvoriti napredak u kreiranju jednakih mogućnosti za učenike i studente, ali i naučne radnike u Federaciji Bosne i Hercegovine. Svakako da ćemo i sigurno dočekati sa jednom toplom porukom koja glasi, dakle, da moramo zajedno svi sarađivati, da moramo uspostaviti itekako bolju komunikaciju, bolju koordinaciju koja evo gotovo da nije ni postojala svih ovih godina u prošlosti i da smo mi tu zaista da pomognemo svakom kantonu, dakle obrazovnom sektoru, kako kroz naše, dakle, javne pozive, financijsku podršku, tako i na druge načine gdje god možemo utjecati, djelovati, da, dakle, zaista evo rasteretimo malo i ministarstva na način da smo tu kao neka krovna institucija koja je zadužena naravno prije svega za koordinaciju. Transfuzija krvi širom svijeta spašava milijone ljudi. Danas je u istočnom Sarajevu u sportskoj dvorani organizirana akcija dobrovoljnog darivanja krvi. Odziv je bio velik, a odazvali su se i pripadnici oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Jednom godišnje na ovakav način organizovano oružane snage Bosne i Hercegovine uzmu učešće i dođu da podrže ovu akciju. Preko 100 do sada imamo prijavljenih dobrovoljnih davalaca krvi iz reda oružanih snaga BiH, a što se tiče drugih udruženja, imamo iz regije, dosta je došlo iz Srbije, došlo iz Crne Gore, imamo iz Republike Srpske, tako da ova akcija, ne znam, nisam sigurna, ali uvijek se očekuje preko 400 ljudi na ovakoj jednoj akciji. Bliži se vrijeme godišnjih odmora, a cijene turističkih aranžmana su ove godine nešto veće u odnosu na rani period. Provjerili smo za koje destinacije vlada najveća zainteresiranost i ko može priuštiti putovanje na egzotične lokacije. Neum, Turska, Hrvatska, Egipat, Grčka su destinacije koje su najčešće zastupljene u ponudama turističkih agencija. Mnogim osobama sa prosječnim plaćama i troškovima odmor u hotelskom smještaju je nedostižan san. Tako najčešće pribjegavaju privatnom smještaju na neke bliže lokacije ili putovanja autobusom. Pitali smo BH građane gdje će ovog ljeta odmarati. Pa planirao sam ove godine u Hrvatsku, dodajem. Cijenio smo poskupa Vičković, destinaciju zabrati. Na Hrvatsku, primorje.
Mislim da ću otići u Zadar, posjetit ću svoju porodicu, jedva čekam, ali naravno posjetit ću i naša Panonska jezera. Planiram da posjetim Panonska jezera kao i svake protekle godine, ali naravno naše more u Neumu. Turska, odnosno Antalijska regija je ove godine najprimamljivija destinacija građanima kada je riječ o avionskom aranžmanu. Iz Tuzlanske agencije za BHRT kažu da čak bilježe i povećanu zainteresiranost u odnosu na prethodnu godinu. Pored Turske doda druge destinacije za koje su građani najviše zainteresovani jeste Tunis, Egipat, Grčka, Španija i naravno naša neizostavna Jadranska obala. Ipak mnogo je onih koji ne mogu priuštiti odmor na moru jer su ponuđeni aranžmani za njih preskupi. Posebno se ovo odnosi na penzionere kojima mjesečna primanja ne mogu pokriti ni osnovne troškove. Pitali smo kakve planove imaju. Penzioneri ne mogu ići na letovanje. Penzija mala, djeca idu svojim poslom, idu, ja ne mogu. Nemam uslova da krenem na ljetovanje, mala penzija. Mi penzioneri nemamo šta planirati. Sa minimalnom penzijom od 570 maraka za lijekove mužu dadnem 200. Tuzlanski penzioneri, a i mnogi drugi građani će kao i ranije ljetne dane i spas od vrućina tražiti na Panonskim jezerima. Radnici koji čekaju godinu dana na odmor će vjerovatno nakon povratka na radna mjesta osjetiti slabiji budžet. Ako tročlanoj porodici treba minimalno 2000 konvertibilnih maraka za odmor, a prosječna plaća je nešto više od 1300 maraka, jasno je. I toliko u Dnevniku. Hvala na pažnji. Ugodna noć.